U e-reciklaži kažu da je izvoz freona radi njegovog trajnog uništenja dozvolilo Ministarstvo za energetiku, razvoj i zaštitu životne sredine, a ovo je prvi ovakav izvoz u Srbiji. Dva kamiona sa oko 14 tona freona iz fabrike u krugu elektronske industrije krenula su put Nemačke. Ovaj otpadni freon ide u Nemačku u specijalizovano postrojenje za spaljivanje ovog freona, jer po direktivama Evropske unije ponovno korišćenje otpadnog freona nije dozvoljeno ni u koje svrhe, pa on mora da ide na spaljivanje. Jedan frižder koji ne bude prerađen na adekvatan način, to jest ne u našem postrojenju, izazove probleme, da kažem, ozonskom omotaču koliko jedan automobil za godinu dana. Znači, mi smo maltene 100.000 automobila i njihove izduvne gasove sprečili na ovaj način. Inače, freon je plin, bezbojan i bez mirisa i spada u tečne hemikalije koje se koriste u klima uređajima i hladnjacima, iako ima dobre hemijske karakteristike poput niske tačke ključanja i nezapaljivosti. Naučnici upozoravaju da je još početkom 70-ih otkriveno da mala količina tih jedinjenja izaziva burne lančane reakcije od kojih se razgrađuje ozon u stratosferi.